Sjednicu odbora za bezbjednost obilježila je oštra polemika poslanice DPS-a Marte Šćepanović i SDP-ovog Ranka Krivokapića tokom rasprave o prijedlogu zakona o tajnosti podataka koji je predložila Ministarstvo odbrane. Opozicija je tokom rasprave akcenat stavila na činjenicu da Uprava za sprječavanje pranja novca više neće biti samostalni organ, već pod okriljem Uprave policije, čemu se Evropska komisija protivi. U DPS-u tvrde da su za ovakvu odluku imali podršku Brisela. Da je tim promjenama u stvari Crna Gora izašla iz Egmont grupe, znači svojom voljom, iz međunarodne financijske svjetske organizacije i da bi se mogla ponovo uključiti tamo, taj proces traje moguće i do 2 godine. Prilikom izrade zakona o državnoj upravi, očigledno moram to još jednom pomenuti, u izradi i analizi tog zakona je upravo učestvovala Evropska komisija preko svog eksperta. U tom izvještaju upravo i stoji da bi Uprava za sprečavanje pranja novca kao organizaciona jedinica trebala da bude ukinuta i trebala da bude dio Uprave policije. Ovdje smo došli do tog stepena da neistina možda se priča bez malo usučavanja, no tijelu koje treba da se bavi tim kao primarno tijelo Skupštine Crne Gore. Gospodin Krivokapić me nije prozvao. Doslovce je rekao da lažem. Govorim neistinu bez imalo stručavanja. To ste rekli. Da. To će vam poslednji put biti da meni kaže. Koleginica rekla da sam rekao da lažem. I čuli ste prvu laž kako izgleda. Ajmo dalje. Ja sam stavio je poznat. Znači onaj koji je došao posle. Koji je došao, ako ništa, čitao sam ga premijeru kad je bio premijerski sat. Pa je morao i tu biti poznat, ali ona je potvrdila to poznanje, pa zna što je obaveza koja je sada Evropska unija pred nama i kako ocjenjuje to što smo uradili. Skupštinski odbor za bezbjednost i odbranu odbio je prijedlog opozicionih članova za kontrolno saslušanje rukovodilaca ključnih državnih organa za bezbjednost i odbranu na temu hibridnog rata koji se vodi protiv Crne Gore. Tačka sporenja bilo je insistiranje opozicije da saslušanju prisustvuje glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. Na to, međutim, predstavnici skupštinske većine nisu pristali, nego su im za saslušanje nudili ministra odbrane, unutrašnjih poslova i direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost. Da se mi ne igramo žmurke. Ovdje je tendencija parlamentarne većine da zaštiti Milivoja Katnića da ne dođe na odbor za odbranu bezbjednost i odbor za antikorupciju. Recite to. I vi ste to rekli sada ovdje. Tužilaštvo direktno pod kontrolom ovog parlamenta. Nama podnosi izvještaj. Ova tema služuje ozbiljnu raspravu, ako treba i na zatvorenoj sjednici, ali sa svim onim akterima koji u njoj participiraju. Odbor je nakon toga predložio da naredne sedmice bude održana sjednica na kojoj će se zakazati kontrolno saslušanje na temu hibridne prijetnje i ratova, ali na kojem bi umjesto Katnića bio pozvan ministar Bošković.